Opštinska uprava Prijepolje raspisala je dva javna poziva namijenjena podsticaju razvoja poljoprivrede. Ukupan iznos sredstava opredijeljenih za ulaganje u poljoprivredna gazdinstva kroz ova dva poziva iznosi nepunih 15 miliona dinara. Sredstva iz budžeta namijenjena su sufinansiranju nabavke mašina i opreme kao i priplodnih grla jagnjadi. Prvi javni poziv se odnosi na subvencije u oblasti nabavke mašina i opreme. Konkurs je otvoren 30 dana. Svi zainteresovani poljoprivredni proizvođači koji ispunjavaju opšte uslove, a to je pre svega da imaju registrovano poljoprivredno gazdinstvo u aktivnom statusu, da imaju prebivalište i da vrše proizvodnju na teritoriji opštine Prijepolje, mogu konkurisati za nabavku motokultivatora, kosačica, svih priključnih mašina za motokultivatore i traktore, također iz oblasti navodnjavanja voćarskih i povrtarskih kultura, iz oblasti živinarske, ribarske proizvodnje, znači gotovo sve što se tiče znači mehanizacije u oblasti poljoprivredne proizvodnje. Maksimalan iznos subvencije po jednom podnosiocu zahtjeva je 250.000. Drugi važan javni poziv odnosi se na nabavku kvalitetnih priplodnih grla jagnjadi. Poziv je također otvoren istog dana, to je 9.6., ali važi 20 dana. Maksimalan iznos subvencije po jednom podnosiocu zahtjeva je 30.000 dinara. Opšti uslovi su isti kao i kod prethodnog konkursa, znači poljoprivredni proizvođači da imaju registrovano poljoprivredno gazdinstvo u aktivnom statusu, da imaju prebivalište i da vrše proizvodnju na teritoriji opštine Prijepolje. Podsticajnim sredstvima predviđeno je sufinansiranje mašina za primarnu i dopunsku obradu zemljišta, podizanje i opremanje plastenika, mašina za zaštitu bilja, opreme za pčelarstvo. Mi smo prepoznali interesovanje naših građana i poljoprivrednika koji su nam unazad već 2 godine tražili da se počnu da bave malo zbiljnije stočarstvom. Imamo jednu namjeru da pokušamo da što više razvijemo stočarstvo u Prijepolju, jer sama situacija, vidjeli ste i sami, vezano oko ove maline i oko svega ovoga, ne ide u nekom dobrom pravcu. Onda moramo iskoristiti mogućnost da neka značajnija sredstva opštine Prijepolje usmerimo u nekom drugom pravcu, i pošto imamo veliko interesovanje prvenstveno od Turske i još od nekih drugih država, za velikim količinama jagnjećeg mesa i junećeg mesa, opština Prijepolje će u tom pravcu i da deluje u narednom periodu. Svi građani koji se jave imaju pravo da učestvuju, bez obzira na sve političke pripadnosti. Prvi put je ovo da niko nema nikakvu privilegiju, nego da svi imaju ista prava. Za nabavku kvalitetnih priplodnih grla i jagnjadi ove godine iz opštinskog budžeta opredijeljeno je 8,5 miliona dinara. Svi mogu da konkurišu za nabavku opreme za mužu, hlađenje, čuvanje mleka na farmi, uključujući sve elemente, nabavku mašina, materijale i instalacije, onda za nabavku mašina za primarnu i dopunsku obradu zemljišta, nabavku opreme za živinarske farme, za proizvodnju konzumnih jaja, podizanje opreme plastenika za proizvodnju povrća, voća, cveća i rasadničku proizvodnju, nabavku opreme za orezivanje, drobljenje, sečenje i uklanjanje ostataka nakon rezidbe voćnih vrsta. Dakle, za nabavku mašina za zaštitu bilja, onda mašina i uređaj opreme za navodnjavanje useva, nabavku opreme za pčelarstvo, nabavku nove opreme za ribnjake i nabavku riblje mlađište, to je stvarno jedan širok spektar, znači mašina i opreme koja može da se nabavi. Za nabavku kvalitetnih grla jagnjadi i sjeničke oplemenjene rase, za to je planirano nekdo oko 8.500.000 dinara. Tu znači svi koji se podnesu zahtev blagovremeno i ispravnu dokumentaciju ostvaruju pravo na 80% znači povraćaja sredstava, što nije malo. Prednost za dobijanje subvencija imaće poljoprivrednici koji nisu sredstva dobili u protekle 3 godine. Prošle godine
Za subvencionisanu nabavku mašina i opreme utrošeno je nešto više od 8 miliona dinara, dok je sa oko 6 miliona nabavljeno oko 250 priplodnih jagnjadi. Zbog velikog interesovanja za nabavku priplodnih grla i jagnjadi, iznos sredstava je ove godine povećan, a sve informacije o javnim pozivima dostupne su na sajtu opštine Prijepolje.